Univerzitetski klinički centar u Sarajevu privremeno je obustavio pružanje određenih terapija onkološkim pacijentima zbog nedostatka citostatika. Prošlo je mjesec dana, a neophodnih terapija i dalje nema. Pacijenti gube nadu i snalaze se samostalno, ogorčeni na zdravstveni sistem u našoj zemlji. Na klinici za radiologiju KCUS-a pregled čeka 8.979 pacijenata. Nađi Papić je prije 3 godine dijagnostifikovan karcinom dojke. Srećom, otklonjen je na vrijeme. Prošla je kemoterapije, zračenje i operaciju. Sada redovno ide na kontrole, ali kaže da ne prođe ni dan da se ne sjeti teškog puta pacijenta, a živi u bojazni da bi se mogao vratiti. Citostatika na kliničkom centru u Sarajevu nema, što situaciju, naročito za najteže pacijente, čini nepodnošljivom. Teško je, vjerujte, panika je zavladala među nama, ali evo, znači, uz dogovor smo uspjele da nađemo neko rješenje. Nekako uvijek sam sebi daš zadatak da si majka, da si supruga, da nekom trebaš, da imaš zašto da se boriš. A iskreno da vam kažem, i ovo udruženje, ono je svjetlo na kraju tunela, vjerujte. Tu su žene jako opuštene. Svi smo u istoj situaciji. Na različite načine se snalaze za lijekove, koji su često preskupi. Pacijenti nerijetko moraju sami finansirati terapije. Članice udruženja Renesansa ništa ne prepuštaju slučaju. Organizovale su humanitarni bazar, na kojem će sve prihode od prodaje proslijediti članicama kojima je terapija najpotrebnija. Jer, kako kažu, u državu se ne mogu pouzdati. Zaista više nisu znale šta da urade, a nisu mogle više da gledaju svoje prijateljice, svoje suborkinje, kako propuštaju terapije, kako ne odlaze na terapije koje im život znače. Citostatika, pored onih postojećih listi smrti koje imamo već dugi niz godina, dešavaju nam se i ove periodični nestanci određenih citostatika. Zbog, ne znam, vjerovatno je to loša organizacija, loše upravljanje, nepravovremeno raspisivanje tendera. Inicijativa građanke za ustavne promjene zalaže se za donošenje jedinstvenog sistema zdravstvene, porodične i socijalne zaštite na nivou cijele Bosne i Hercegovine, jer složenost sistema otežava put pacijenta. Realnost je da ukoliko mi živimo, evo, na primjer u kantonu Sarajevo, imamo pravo na određene subvencije na lijekove, imamo pravo na određene besplatne lijekove, ali ako neko živi u Zeničko-Dobojskom kantonu, ako živi u Republici Srpskoj, Brčko distriktu, ukoliko živi u Unsko-Sanskom kantonu, te iste lijekove ili plaća ili ih uopšte nema u ponudi. To su strašno frustrirajući trenuci kada imate ispred sebe pacijenta kome ne možete pomoći samo zato što živi u određenom prostoru i u određenom vremenu. Kvalitetni lijekovi onkološki su jako skupi. Skupi su i zemljama koje su mnogo bogatije nego naša zemlja. Upravo zato što su skupi, država treba olakšati, a ne otežati. Mi trenutno imamo 151 citostatik u vrijednosti 8.600.000 maraka na kliničkom centru. Trenutno nemamo 9 citostatika. Ja ne kažem da je taj odnos dobar. Pacijentu kojem treba jedan citostatik, njega je baš briga za ovih 151. Njemu treba taj jedan. Iz kliničkog centra tvrde da rade na tome da što manje lijekova nedostaje. A VD direktor je zamolio medije da ne stresiraju pacijente izvještavajući o nedostatku citostatika. Zajednički sa Zavodom zdravstvenog osiguranja, federacije, kantona, ministarstvima zdravstva pokušavamo da riješimo taj problem. Ali mi imamo problem, ono što smo pričali, mala smo država. Pogotovo federacija, 2,5 miliona stanovnika. Mi se ne možemo porediti sa Njemačkom. Onda ćete mi dalje reći kako privatnici mogu da nabave. Privatnici ne podližu zakonu o javnim nabavkama. Nama za bilo koju proceduru treba najmanje 25 dana da prođe da je objavljen na javna nabavka. Za veće cifre je to 35 dana. Dok se nadležni pozivaju na procedure i osuđuju medije zbog toga što rade svoj posao i izvještavaju o teškom položaju pacijenata u ovoj zemlji, pacijentima svaki dan, pa i sat, igra ključnu ulogu u borbi s opakim bolestima.